Poštovani građani Nikšića i Crne Gore, dragi prijatelji, dame i gospodo, hvala vam za ovu veličanstvenu atmosferu kojom me bodrite na izazovnom putu do još jedne pobjede ovog puta na predsjedničkim izborima u Crnoj Gori 15. aprila ove godine. Prije nešto kraće od godinu i pol dana, tačnije 11. oktobra 2016. godine, u predvečerje